politika koju Srbija ima i na osnovu te politike razvija svoje odnose i sa Banja Lukom i sa Sarajevom, a sa druge strane ima specijalne odnose, paralelne veze i specijalne odnose sa Republikom Srpskom, što je apsolutno i potpuno razumljivo. Ja ne znam da li iko na svetu može da kaže i jednu reč protiv te saradnje, osim da pohvali. Jer regionalna saradnja, kao što znate, jeste na neki način i osnova funkcionisanja u samoj Evropskoj. Moja želja da sastanci dvije vlade uspiju. Veoma brzo će doći do sastanka savjeta za implementaciju ovoga sporazuma o specijalnim vezama. Gospodin Nikolić je bio u Americi, tako da je bilo tehnički nemoguće zakazati taj savjet ranije, ali mi ćemo se time baviti, na tom savjetu baviti analizom do sada urađenog i napravit ćemo neku novu mapu naše saradnje i kretanja u narednom periodu kako bismo mogli da polučimo najbolje moguće rezultate.